U staropazovačkoj sredini broj zaraženih COVID-19 u posljednjih desetak dana stalno raste. Današnji bilans je 163 aktivnih slučajeva po podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Aktuelne su porodične epidemije, kažu nadležni u staropazovačkom domu zdravlja. Primećuje se da su sad u pitanju porodične epidemije. Znači, neko će da unese u kuću koronu i to se širi po drugim članovima porodice, tako da se da dosta njih dolaze, evo moj sin, moje dete, muž, ovam, onama, su zaraženi, imaju simptome, imam i ja, i onda dolaze zbog toga u ambulantu. U COVID ambulantama u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku dostupni su samo antigenski testovi. Trenutno imamo samo antigenske testove, što nije samo. To je vrlo dobro, ovih PCR-a nemamo, kao i serološki testova. Ovi su prednosti što su brzi, znači rezultat se dobija za neki 15-20 minuta i sa velikom verovatnoćom pokazuju trenutno stanje, da li je čovjek da li je pozitivan i da li je zarazan. Mere prevencije za sad su jedini način da izbegnemo infekciju. Ostaje maska i zatvoreno i otvoreno. U zatvorenom i otvorenom prostoru ostaje distanca od 2 metra najmanje, higijena obavezno. Te tri stvari, bez toga ne vredi da pričamo da li je ovako, da li je onako, koliko radi ambulanti. Zatrpaće se i 10 ambulanti ako se ne budemo pridržavali. U tri COVID ambulante aktivno je 6 medicinskih ekipa. Inače, na dnevnom nivou pregleda se oko 200 pacijenata, 10% od toga i bude pozitivno.